Novi četvorobroj časopisa za nauku, kulturu i književnost sandžačkih Bošnjaka Bošnjačka riječ promovisan je proteklog vikenda u biblioteci Centra za bošnjačke studije u Tutinu. Ovaj broj časopisa za 2016. godinu ima za ambiciju da sa novim konceptom nakon 10 godina redovnog izlaženja postane podstrek i inspiracija za naučno-istraživačku djelatnost u oblasti bosanskog jezika, književnosti, istorije i kulture. Tokom prvih 10 godina izlaženja časopis se bavio društvenim pitanjima, problemima i pojavama koje su bile od značaja za bošnjački nacionalni identitet, a od 2016. godine prati naučni, kulturni i književni rad sandžačkih Bošnjaka. Časopis, čiji je osnivač Centar za bošnjačke studije iz Tutina, u aktualnom četvorobroju promijenio je pored koncepcije i dizajn i format. Od ovog broja bošnjačka riječ je definisana kao časopis za nauku, kulturu i književnost sandžačkih Bošnjaka. Osjetila se potreba da časopis Bošnjačka riječ nakon 10 godina promijeni ne samo izgled, nego i sam koncept i podnaslov koji stoji iza glavnog naslova. Iz jednostavnog razloga što su se same okolnosti mjesta pojavljivanja ovog časopisa promijenile. Dakle, budući da je izlazio u jednom kontinuitetu 10 godina, u konceptu koji je podrazumijevao da ima i dimenzije kulturnog i književnog i naučnog i stručnog i u jednom dijelu informativnog i političkog, da je bio vezan za sandžačke Bošnjake, osjetila se potreba da odvojimo ono što je dnevno, ono što se tiče dnevno-političkih događaja, onoga što se tiče kulturnog dešavanja u jednoj manjoj sredini, od tekstova koji su naučni, stručni tekstovi koji ozbiljno se bave nekim od važnih identitarnih pitanja Bošnjaka. Dakle, tako da smo ušli u ovaj jedan sasvim drugačiji projekat razumijevanja kako treba da izgleda periodična publikacija prostora Novopazarskog Sandžaka, gdje već postoje dva veća univerziteta, gdje postoje ispostave drugih univerziteta, gdje se promijenila, dakle, sama atmosfera čitalačke publike. Tako da je želja da sada tekstovi u okviru ovog časopisa budu lektira tim novim studentima, nastavnicima u srednjoj školi, univerzitetskim profesorima, sa željom i mene kao urednika i CBS-a kao izdavača, da časopis bude jedan od prihvaćenih časopisa sa određenom kategorizacijom u okviru sistema koji već postoji u Srbiji. Tako da bošnjačka riječ postaje jedan od rijetkih časopisa čak i na prostoru Balkana koji se eksplicitno bavi isključivo Bošnjacima. Dakle, uz sarajevski časopis koji se pojavljuje jedan put godišnje u okviru Bošnjačke zajednice kulture Preporod, a pod naslovom Godišnjak, dakle, bošnjačka riječ postaje sada taj drugi časopis koji će ponuditi i pozvati različite istraživače iz različitih oblasti, od historije, književnosti, jezika, različitih dijelova, oblasti koje se tiču bošnjačkog nacionalnog identiteta, da se uključe pisanjem onih tema koje do danas nisu obrađene. Tako da smo mi u ovom prvom broju već donijeli radove o Arifu Sarajli, Avdi Međidoviću, Ilijasu Dobarđiću, o natpisima na nišanima i tako dalje, gdje smo na jedan način pomaknuli dosadašnju granicu u razumijevanju svake od ove teme. Dakle, jer naučni tekst to i mora biti, dakle, pomaknuti onu granicu koja je do tog trenutka postojala. Dakle, časopis Bošnjačka riječ u ovom prvom broju koji sa promijenjenim konceptom želi da sada pozove i privuče i mlade autore i mlade čitaoce da iskoriste priliku informiranja o onome što su najnovija naučna postignuća različitih pojedinaca koji se bave sandžačkim Bošnjacima i da pozovu autore koji bi imali nešto kvalitetno da napišu na neku od ovih tema.
Časopis za društveni život i kulturu sandžačkih Bošnjaka osnovali su 2006. godine Bošnjačko nacionalno vijeće i Centar za bošnjačke studije.